Pozdrav svima, dobrodošli u 7. tutorial u seriji tutoriala Java tutoriali za početnike. U ovom tutorialu ću vam pokazati zašto služi i kako da koristite if-else petlju. If-else petlja se koristi za izvršavanje koda u petlji ukoliko je uslov u petlji ispunjen. Dakle, da bi se kod u if petlji izvršio, potrebno je da postavite uslov koji će imati vrednost true. Zbog toga se najčešće koriste relacijski operatori. Dakle, postoje dva oblika if petlje, sa vitičastim zagradama i bez vitičastih zagrada. I sada oblik koji se koristi, oblik bez vitičastih zagrada se koristi za kada u telu if petlje imamo jedan operator. Evo pokazat ću, znači, obliki bez vitičastih zagrada. Znači, kucamo if i onda u ovim malim zagradama imamo uslov i zatim operator i onda tačka zarez. Kad imamo if bez vitičastih zagrada, znači izvršavat će se do prve tačke zareza. Zatim, oblik sa vitičastim zagradama se koristi kada u petlji imamo više operatora za izvršavanje, odnosno kada imamo više linija koda za izvršavanje. Ovaj oblik izgleda na sljedeći način, znači samo dodamo vitičaste zagrade i operator 1, 2, operator 3 i tako dalje. I sada ćemo ovo zameniti sa stvarnim, znači koristimo relacijske operatore, x je veće od y, što jest tačno, i onda ćemo ovdje system.out.println i onda ćemo ovdje if petlja se izvršava. I znači, evo ga ovdje. Međutim, pored if petlje imamo i else petlju. Else petlja se koristi isključivo uz if petlju i ona sadrži kod koji će se izvršavati ukoliko u if petlji nije ispunjen. Kao i kod if petlje postoje dva oblika, znači sa vitičastim zagradama i bez nje. Znači, else petlju označavamo ovako, znači samo ukucamo else i u zavisnosti unesemo vitičaste zagrade ili bez njih. Else i system.out.println else petlja se izvršava. I onda ovdje stavimo tačka zarez. Međutim, da bi se else petlja izvršavala, kao što sam već rekao, treba ovaj uslov da bude netačan. I sad stavit ćemo da bude netačan, znači promenit ćemo uslov i sada, kao što vidite, else petlja se izvršava. Zatim imamo još jednu petlju, znači to je else if petlja, koja ima istu ulogu kao i if petlja, samo što else if petlja se koristi posle if petlje i izvršava se samo ukoliko uslov u if petlji nije ispunjen i uslov u else if petlji jeste ispunjen. Dakle, evo jednog oblika else if petlja, znači moramo da unesemo else if i onda ovdje kucamo drugi uslov, uslov 2. Neka uslov 2, else if se piše odvojeno, i neka uslov 2 bude x je veće od y, što je tačno. Onda ćemo staviti else if petlja se izvršava. I evo ga, znači else if petlja se izvršava.
Također možemo koristiti i if, i else if i else petlju odjednom. I sada, ako else petlja će se izvršavati ako nijedan od ovih postavljenih uslova nije tačan, to će se desiti ako je x jednako y, i onda ćemo staviti ovdje system.out.println i onda ovdje ćemo staviti else petlja se izvršava tačka zarez. I sada kada pokrenemo, else if petlja se izvršava. Zašto? Zato što je prvo računar pogledao, to jest program je pogledao da li je uslov u if petlji tačan, nije. Zatim u else if petlji da li je tačan, ni tu nije. I na kraju u else, i na kraju ako nije ni u if ni u else if petlji nije tačan, onda izvršavamo ono što je u telu else petlje. Također možemo imati više else petlji u ovom jednom ciklusu petlji. Također pomoću posebnih operatora moguće je postaviti više uslova u jednu petlju, tako da se kod izvrši. Tako da se kod izvrši ukoliko jedan od tih uslova ima vrednost true ili ukoliko sve vrednosti daju true. To radimo pomoću operatora konjunkcije i disjunkcije. A ukoliko želimo da postavimo dva uslova u jednu petlju, u na primjer if petlju, da postavimo if petlju, onda ćemo koristiti konjunkciju, odnosno konjunkciju. A ako želimo da postavimo dva uslova i da se bilo koji samo jedan od njih izvrši, dva ili više uslova, i samo ako je jedan od ta dva ili više njih istinit, koristit ćemo disjunkciju. Sada kako to koristimo? Dakle, prvo ćemo pokazati konjunkciju. Dakle, oba dva uslova koja postavimo moraju biti tačni. Znači, x je veće od y, veći ili jednako od y, i znači ovo je ovdje znak za i, odnosno konjunkciju, x je jednako y. I sada kada pokrenemo, if petlja se izvršava. Zašto? Zato što su oba dva uslova su tačni. Sada možemo ovdje još nekoliko uslova, znači na primjer x nije jednako 4, opet će se if petlja izvršavati sve dok su svi zadati uslovi tačni. Zatim imamo i disjunkciju. To je samo ukoliko je jedan uslov tačan. Znači, to se obeležava sa dve ove uspravne crte. I sada, znači, jedan od ovih uslova mora da bude tačan, a ovdje ćemo staviti samo da ovaj srednji bude, samo da srednji uslov bude tačan. I znači, evo, a da ni ovaj srednji nije tačan, znači da nije jednako y. Ovdje je x veće od 4, da, x veće od y. Znači, evo, ne bi se prikazalo ništa, zato što nijedan od ovih uslova trebalo, kad je disjunkcija, onda treba bar jedan uslov da bude. To bi bilo to za ovaj malo poduži tutorial i malo komplikovaniji. Nadam se da ste nešto shvatili. Do sljedećeg tutoriala, pozdrav!